Elektroprivreda Srbije će, kako je saopšteno, zbog unapređenja efikasnosti digitalizacije usluga i optimizacije troškova, od 1. novembra sukcesivno prestajati sa blagajničkim radom u njenim poslovnicama. U narednih godinu dana, od 1. novembra do 30. oktobra 2025. korisnici koji budu plaćali račune preko portala i aplikacije Uvid u račun ostvarit će popust od 30 dinara na narednom računu i na taj način neće imati trošak provizije. Na portalu i aplikaciji građani mogu preuzeti i platiti račun, imaju pregled potrošnje i uplata u posljednje 3 godine kao i druge informacije. Broj korisnika elektronskog servisa Uvid u račun raste iz dana u dan i premašio je 600.000.